Samo odabrani su prizvani u postojanje sa darom da mijenjaju živote drugih. Samo velikodušni i plemeniti timski igrači čine svoje saradnike velikim u dostojanstvu i samo opčinjeni svojom profesijom mogu u njoj da sagledaju nauku vasionskih problema, a za profesora doktora Danicu Grujičić mozak jeste vasiona u malom. Zbog toga iza nje stoje jasno postavljeni ciljevi. Život posvećen borbi za svakog pacijenta, ogromno poštovanje kolega i posebno hiljade priča neizmjerno zahvalnih ljudi kojima je pružila osmeh i čiji osmesi je i danas neizmjerno raduju. Rođena je u Titovom Užicu, a kada se porodica po potrebi očeve službe preselila u Rusiju, srednju školu je završila u Moskvi gde je i počela studije medicine koje je sa uspjehom okončala u Beogradu. Iako je, tako reći, od gimnazijskih dana bila opredeljena za neurohirurgiju, profesionalne i životne okolnosti je usmeravaju na bavljanje delikatnim oblastima onkologije i neuroonkologije. Magistrirala je 1987. godine, a doktorirala 1996. na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Zaposlena je na Institutu za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije 1984. godine, gde je od 2007. bila načelnica odeljenja za neuroonkologiju. Uporedo sa kliničkom praksom angažovana je kao profesor na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Izabrana je za asistentkinju 1992. godine, docentkinju 1998. a od 2009. godine je redovna profesorka. Kao pedagog s ponosom naglašava da je formiranje i školovanje mladih neurohirurga koje osposobljava za obavljanje najtežih operativnih zahvata njen najveći uspeh. Zapamćena je kao prva dama na poziciji šefa katedre hirurgije sa anesteziologijom od osnivanja Medicinskog fakulteta u Beogradu i kao neumorni posvećenik lekarskog poziva u svojstvu autora i koautora objavila je više od 250 naučnih radova u stručnim publikacijama i monografijama. Dr. Danica Grujičić je član Srpskog lekarskog društva, Udruženja neurohirurga Srbije i Evropske asocijacije neurohirurških društava. Na godišnjem nivou u saradnji sa timom na koji je ponosna, realizuje preko 300 najkompleksnijih neurohirurških intervencija. U svojstvu predsjednice radne grupe za nacionalni gama centar spada u krug najzaslužnijih što se najsavremenije terapijske metode i tehnologije, uključujući gama nož i X nož, poslednjih godina primjenjuju i u Srbiji, a pacijenti sa najtežim neurološkim oboljenjima više ne moraju da idu na lečenje u inostranstvo. U javnoj sferi, slobodoljubivi duh i beskompromisni stav profesorke Grujičić zapažen je kroz hrabro i glasno svedočenje istine, osobito kada je u pitanju temeljna analiza i ukazivanje na opasnosti od osiromašenog uranijuma i drugih toksičnih supstanci posle NATO bombardovanja 1999. godine. U Institutu za onkologiju i radiologiju Kliničkog centra Srbije, na čijem je čelu, marljivo radi da se liste čekanja na preglede smanje, bori se za dostojanstvo lekara, medicinskog i drugog osoblja i za unapređenje rada ustanove kroz proširenje kapaciteta, kako bi brojni pacijenti, zbog kojih zdravstveni sistem i postoji, kako često i sama ume da naglasi, bili na adekvatan način zbrinuti. Odlikovana je ordenom Karađorđeve zvezde drugog stepena 2020. godine. Generalki Brzom Gonzalesu i Milostivoj, za koju nemoguće ne postoji, ženi koja je u svakoj prilici ukazujući na probleme našeg zdravstva, mudrim i konkretnim predlozima uz pomoć kolega i ljudi dobre volje, dolazila do rešenja profesorki i doktorki nepresušne energije i upornosti, temperamentnoj savremenoj heroini čija biografija i život jesu bolja i lepša današnjica Srbije i sveta, Danici Grujičić, Karić fondacija dodeljuje nagradu braća Karić za naučni i istraživački rad i izuzetan doprinos razvoju nauke i naučno-istraživačkog rada u oblasti neuroonkologije kod nas i u svetu.